Dogovoren je način umirovljenja časnika i dočasnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, kojima 1. siječnja prestaje služba. Rješenje ne obuhvaća otpuštene vojnike iz Republike Srpske, koji su u prosvjedima umjesto mirovina iznudili tek otpremnine. Zadovoljstvo nakon zajedničkog sastanka ministri neće podijeliti sa 360 otpuštenih vojnika iz Republike Srpske. Oni danas nisu bili tema jer, kaže entitetski ministar, ni po jednom osnovu nisu mogli da se nađu u penzionom sistemu. Njihov problem riješen je otpremninama. Oni su to rješenje prihvatili i koliko znam da je još negdje 10 ili 11 samo ostalo pripadnika demobilisanih koji treba da pristupe fondu PIO i da podnesu zahtjev da dobiju sredstva za otpremninu koja je dogovorena za njih oko 360. Dogovorena jednokratna naknada iznosi 568 maraka za svaki mjesec proveden u službi oružanih snaga. Oficiri i podoficiri iz Republike Srpske, njih 46, za razliku od vojnika, postaće penzioneri. Mi iz Vlade Republike Srpske inicirati donošenje posebnog, dakle, lex specialis zakona koji ćemo predložiti po hitnom postupku u Narodnoj skupštini već u januaru mjesecu, kojim bi regulisali pitanje ostvarivanja prava na penziju u sistemu penzijskog i invalidskog osiguranja za oficire u oružanim snagama Bosne i Hercegovine kojima će 1. januara prestati služba. Aktivan status lica na koje bi se odnosio novi zakon biće produžen do kraja februara, do kada bi zakon trebalo da bude usvojen. Treba da znate da ja kao ministar odbrane zaista u potpunosti stojim na strani ovih ljudi, podoficira, oficira, kako bi značajan broj ljudi sa veoma značajnim funkcijama u oružanim snagama Bosne i Hercegovine doživjeli realan, logičan i dostojanstven ispraćaj. Na zakonu će raditi zajednička radna grupa dva ministarstva. U Federaciji BiH, prema odluci vlasti tog entiteta, penziju su ostvarili svi pripadnici oružanih snaga.